Vidimo fudbalere Partizana. Broj 30, Nikola Petrović. 22, Aleksandar Vinković. 15, Ivan Ivanov. 4, Kamran Neko. 99, Milan Smiljanić. Broj 7, Nemanja Tomić. 22, Saša Ilić. 50, Lazar Marković. Prezadnji igrač. 33, Radiša Ivić. 3, Vladimir Volkov. 17, Sreten Sretenović. Slaviša Dimitrić i Terapeut Marko Stanković. Današnju utakmicu sudije glavni sudija Miodrag Kozić iz Novog Sada, prvi pomoćnik Branko Pavlović. Šćepović sa brojem 12, Samirov sa brojem 44, Marko Šćepović.
Završeni